Govoreći o Novom Sadu i Vojvodini kao više nacionalnim sredinama sa dugom tradicijom tolerancije različitih nacija i vera, Vučević kaže da je ponosan na Srbiju jer pokazuje da zaista živi prave evropske vrednosti. Kao gradonačelnik Novog Sada u drugom mandatu, Vučević je najavio niz projekata koji će, kako kaže, imati u veliki uticaj na razvoj grada, posebno njegovih ekonomskih i turističkih potencijala. To se odnosi na kandidaturu Novog Sada za Evropsku prestonicu kulture 2021. godine i dodaje da s nestrpljenjem očekuje oktobar kada bi u Briselu trebalo da bude doneta odluka o tome. Govoreći o privrednom razvoju Novog Sada, Vučević je pomenuo opremanje industrijske zone u blizini autoputa E75, zatim proširenje kapaciteta slobodne carinske zone, ali i nastavak rada na podsticajnim programima za razvoj malih preduzeća poljoprivrede. Na temu oživljavanja i rekonstrukcije podgrađa tvrđave, Vučević je rekao da sve koče nerešeno imovinsko-pravni odnosi. Jedino što mogu da kažem jeste da već 4 godine tražimo najbrže i za stanare najbolje rješenje, pa da konačno počnemo da radimo na sanaciji objekata i komunalne infrastrukture, rekao je između ostalog Vučević.